Sjednica zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine danas je prekinuta zbog jednostavnog razloga, zato što nije postojao kvorum za odlučivanje, jer sjednici nisu prisustvovali zastupnici iz VH entiteta Republika Srpska. A ono što je kazala predsjedavajuća zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Borjana Krišto jeste da je ova sjednica morala biti sazvana jer su se stekli svi uslovi, naime bio dovoljan broj potpisa da se ona sazove, međutim da zastupnicima nije dostavljen adekvatan materijal od dvije tačke dnevnog reda o kojima bi raspravljali, a naime na dnevnom redu bila je tačka stanja u oblasti migracija sa posebnim osvrtom na Unsko-sanski kanton, kao i informacija kolegija parlamentarne skupštine o tome zbog čega je Bosna i Hercegovina nije imenovala delegaciju u parlamentarnu skupštinu Vijeća Evrope. U nastavku poslušajmo izjave. Ne da nismo imali uvjete za odlučivanje. Znači, u prvotnom stanju smo imali kvorum za rad, ali nismo imali za odlučivanje. Nismo imali ni u kolegiju. Znači, ja nemam kao predsjedavajuća niti kolegije za tumačenje poslovnika. A ono što je također važno, nemam političke predstavnike iz srpskog naroda iz entiteta Republika Srpska i u tom slučaju mislim da nije dobro da ovakav dom zasjeda u takvim okolnostima. Očekivali smo da se vodi rasprava i da proisteknu zaključci koji bi doprinijeli tome da se uozbilje sve institucije, odnosno svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini. Mi smatramo da teret migrantske krize treba rasporediti na općine, kantone, entitete i državu. Dok se ne izabere predsjedavajući, odnosno cjelokupan savjet ministara, koji odraz volje birača iz prethodnog izbornog procesa, nema šta da radi predstavnički dom, niti dom naroda. Inače, današnja sjednica sazvana je na inicijativu zastupnika SDP-a, SBB-a, naše stranke i ASDA.